Nakon održanog takmičenja u sportskom ribolovu, takmičenjem u šahu i pikadu nastavljen je program Sunčana jesen i života, manifestacije posvećene starijim sugrađanima. Ovakva druženja obogaćuju slobodne dane naših penzionera, unose radost i zdrave navike. Mnogo znači i uvek smo prisutni i najviše se žene odazivaju, pošto smo inače udruženje žena. Lepo nam je, trudimo se, posebno takmičenja, tu su i šale, a i uspesi. Oni koji uspeju, oni dobiju nagrade i to se cele godine onda priča i zaista nam je lepo i ne bi toliko trajalo dugo da nam nije prijatno i što kaže tu se stiču i nova poznanstva i stara se produbljuju i tako. Ova okupljanja su vrlo značajna za naš aktiv žena, za dom penzionera, što svakodnevno dolaze naši penzioneri u ovu prostoriju, igraju šaha, igraju domine, igraju karte, što je od velikoga značaja, znači da im je lepo kada tu dođu. Druženje, malo sporta, malo rekreacije, svakom dobro dođe, tako da je u interesu svih, kad bi htjeli da dođe, što da bude masovnije i što više odziv. Međutim, u posljednje vrijeme jako slabi odziv. Penzioneri se više ne odzivaju. Jedan deo je koji su dolazili radi bolesti, neki su umrli, a neki zbog bolesti ne mogu, tako da je ovi mlađi koji sad odlaze u penziju ne dolaze. Kako bi takmičenje proteklo korektno i po pravilima, tu je i sportski sudija koji prati odvijanje sportskog nadmetanja. Pored razonode, ovakve aktivnosti su dobrodošle za održavanje fizičkog i mentalnog zdravlja. Ovo su igre koje u potpunosti odgovaraju našim najstarijim građanima. Oni bi trebali da se više aktiviraju i uključe. Jer to su discipline šah, sportski ribolov, pikado, da se malo pokrenu i da nađu neku dodatnu radost i da ih taj sport ispune. Program Sunčane jeseni života protiče po planu, a ukoliko epidemiološka situacija bude povoljna, bit će priređeno i završno veče. Ako nam dozvole epidemiološke mere i to, prestoji druženje, dodela medalja, oni koji su pobedili, to i imamo još da završimo likovne literarne radove i škola, moja baka, moj veka i onda da zaokružimo celinu za ovu godinu. Organizatori Sunčane jeseni života su Crveni krst Šid, Dom penzionera, Udruženje invalida rada opštine Šid i Udruženje žena aktivno pri Domu penzionera.